Znači, jedan od velikih problema koji je vezan znači za oblast energetike jeste zagađenje vazduha. Evidentno da ono postoji u Pirotu. Ugradnjom, nabavkom i ugradnjom merne stanice u dvorištu tehničke škole, sve te naše pretpostavke su i potvrđene. Analize tih merenja su dale rezultat takav da je u stvari najveći izvor zagađenja u gradu Pirotu grejanje koje, znači objekti za individualno stanovanje, to jest njihovi sistemi za grejanje. Da bismo realno mogli znači, da krenemo u aktivnosti koje se odnose na smanjenje zagađenja, neophodno je pre svega definisati bliže reone gde je zagađenje veće, strukturu tih objekata, kažemo sa motivom da kada krenemo u određene aktivnosti, te aktivnosti budu ciljane i da daju što bolji efekat. Prvi korak koji smo mi prepoznali, a opet u saradnji sa USAID-om krenuli u njegovu realizaciju, jeste izrada katastra individualnih ložišta koji treba da predstavlja jedan osnov na osnovu koga možemo detaljno da sagledamo postojeće stanje, da planiramo aktivnosti i nakon toga da vidimo efekte tih aktivnosti. I mislimo da je to jedan dobar princip i pristup. Kažem, to smo u saradnji sa USAID-om kroz projekat Bolja energija krenuli u realizaciju. Očekuje se da otprilike možda za nekih mjesec dana se krene u te neke aktivnosti na terenu koji pre svega podrazumevaju prikupljanje podataka od naših sugrađana koje su vezane za njihove sisteme grejanja. Načine grejanja, energente, par detalja koji su nama vrlo bitni. I znači to je taj projekat koji je pilot i koji je prvi u Srbiji i na osnovu koga ćemo mi da kasnije planiramo konkretne aktivnosti u smanjenju zagađenja vazduha.